Za mnoge barove i restorane u ovom nekada užurbanom kvartu za zabavu Lang Kwai Fong, delimično ublažavanje ograničenja zbog koronavirusa došlo je prekasno. Jedna trgovačka grupa kaže da je od početka januara više od 2500 restorana trajno zatvoreno. Više od 100 dana večera nije mogla da bude poslužena nakon 18 časova, a za stolom su mogle da sede najviše 2 osobe. Ovaj restoran je ipak ostao otvoren. Njegov vlasnik je frustriran vladinom strategijom borbe protiv koronavirusa. It's not the policy itself. To nije samo politika, to je nedostatak jasnih mjera. To je konfuzija i haos. Čak i ako dođe do skoka u broju novozaraženih, nadam se da će naš stav biti da sada moramo živjeti s tim. Nakon ublažavanja mera, njegov restoran može da bude otvoren do 22 sata. Vlada je umeđu vremenu pružala finansijsku podršku različitim kompanijama, uključujući teretane, ali vlasnik ove upozorava da neće preživjeti još jedno zatvaranje. Mislim da će nam biti teško preživjeti s postojećim novčanim tokovima ako dođe do novog vala koronavirusa. Naš tok novca ima ograničenje. Većina malih i srednjih preduzeća poput našeg nije oporavljena od 5. vala. Položaj Hong Konga kao glavnog azijskog finansijskog centra bio je pod pritiskom i pre 5. talasa. Evropska privredna komora kaže da do polovine njenih članova razmatra napuštanje Hong Konga zbog strogih ograničenja u vezi sa koronavirusom. Jedan stručnjak sumnja da će to učiniti. Lako je otići, teže je se vratiti. Oni govore o odlasku, ali nakon dužeg razmišljanja vjerovatno shvate da je Hong Kong i dalje živahan financijski centar. Aerodrom u Hong Kongu je nekada bio najprometniji u Aziji, sada je ovdje sablasno tiho. U ponedjeljak nije stigao ni jedan let izvan Azije. Aviokompanijama je zabranjen rad na 7 dana ako su 3 ili više putnika sa istog leta pozitivni na koronavirus. Svi koji ulaze na ovu teritoriju moraju u hotelski karantin 1 nedjelju. Drugi delovi Azije, uključujući Singapur i Južnu Koreju, otvorili su granice za potpuno vakcinisane putnike bez potrebe za karantinom. Kao rezultat toga, njihove ekonomije ponovo rastu, ali Hong Kong, kao i kontinentalna Kina, ostaju uporno posvećeni onom što nazivaju politikom nulte stope COVID-a. To znači eliminisati virus umjesto da naučite da živite sa njim. To je strategija za koju mnogi ekonomisti upozoravaju da bi mogla da našteti ekonomskoj budućnosti Hong Konga.